U slobodnoj zoni robno-transportnog centra u Apatinu na 18.000 kvadratnih metara za samo 8 mjeseci izgradnja italijanske fabrike za tkanje, bojenje i doradu tekstila Flash Srb dobila je svoj prvi izgled. U toku su radovi na uređenju kompleksa fabrike, koja bi svoje poslovanje u Apatinu trebalo da započne u prvoj polovini 2015. godine. U toku je ugradnja prve mašine za tekstil dužine preko 40 metara, koja predstavlja sasvim nešto novo na ovim prostorima što se tiče tehnologije u doradi tekstila. Mašina služi za takozvanu termofiksaciju tekstila, dolazi do, znači, zagrevanje materijala u ovoj liniji od 45 metara približno, gdje se odvija ta neka termička obrada materijala da u daljem procesu eksploatacije samog materijala ne bi došlo do gužvanja. Italijanski investitori kažu da je montaža mašine veoma komplikovana, jer je za njenu gradnju potrebno do 4 nedelje, a Flash Srb imaće takvih 5 mašina. Montaža mašine je komplikovana zbog složenosti njene funkcije, ali nam je rad olakšan zbog pomoći lokalnih stručnjaka iz oblasti mašinstva i elektronike, pa se posao obavlja u predviđenom roku. Pored radova na spajanju mašinskih dela, potrebno je pustiti napajanje zbog probnog rada kako bi se podesili svi parametri za proizvodnju. Vrednost jedne takve mašine iznosi oko pola miliona euro. Do zvaničnog puštanja u rad fabrike neophodno je da se ona tehnički zaprimi i obavi probna proizvodnja. Ovo je važan start u poboljšanju privrednog ambijenta, jer mnogi sugrađani sa nestrpljenjem očekuju da fabrika krene sa radom, jer, kako kažu, to će doprineti ekonomskom razvoju opštine i, što je najvažnije, nova radna mesta.